U nastavku govorimo o izuzetno važnom projektu za našu zemlju. Naime, Bosna i Hercegovina je od danas zvanično uključena u regionalni transjadranski projekat, poznati kao TAP. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na vanrednoj sjednici prije dva dana dalo je podršku ovom projektu, a danas je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija u Tirani i službeno potvrdio pristupanje naše zemlje TAP-u, u kojem još učestvuju Albanija, Crna Gora i Hrvatska. Važno je napomenuti da je riječ o novom dobavnom pravcu plina u Bosnu i Hercegovinu koji će smanjiti dosadašnju potpunu zavisnost naše zemlje od ruskog plina. Drugim riječima, u budućnosti ćemo se snabdjevati sa dva plinovoda, jednim iz Rusije, a drugim iz Azerbejdžana, upravo preko projekta TAP. To su bile neke uvodne informacije o ovom projektu, a kuda će prolaziti ovaj novi plinovod, detaljnije će u nastavku govoriti kolegica Minela Jašar. Minela, izvoli. Hvala, Ajla. O ovoj temi ćemo razgovarati sa vrlo kompetentnim sagovornikom koji je jedan od najzaslužnijih aktera za priključenje Bosne i Hercegovine na transjadranski plinovod. Večeras je sa nama gospodin Almir Bečarević. Gospodine Bečareviću, dobro vam večer. Dobro večer. Evo, za početak nam objasnite hronologiju događaja kada se tiče ovog projekta TAP. Izvorni dokument, znači ministarska deklaracija potpisana je 2007. godine između Hrvatske, Albanije i Crne Gore, a Bosna i Hercegovina se ovom projektu, znači tom izvornom dokumentu, priključila 2008. godine. Konkretno, BH Gas je uključen u čitav ovaj projekat 2011. potpisivanje memoranduma o razumijevanju između BH Gasa i kompanije TAP. Znači, ovdje možemo reći da postoji zaista hronologija jedna i zaista jedno sinergijsko djelovanje kako prethodnog predsjedništva Bosne i Hercegovine, znači koje je činilo gospodin Komšić, Silajđić i Radmanović, tako i sadašnjeg predsjedništva, odnosno vrijeda hvale potez gospodina Lagumdžije koji je, da kažem, svojom inicijativom uspio da preko predsjedništva izvestuje ovaj potpis koji se danas desi u Tirani. Ipak oštre reakcije dolaze iz Republike Srpske. Čini se da oni baš i nisu zadovoljni ovim projektom. Zašto je to tako? Pa ja ne vidim tu uopće vezu između kraka Južnog toka, odnosno projekta TAP, odnosno IAP. I zaista od početka, znači evo i ovo što sam nabrojao kroz hronologiju ovih dešavanja, potpuna saglasnost je bila Republike Srpske, znači kako vlade Republike Srpske, tako i vlade Federacije u svim prethodnim periodima, znači, ali jednostavno pojavljivanjem, odnosno pričom i, da kažem, još uvijek idejom samo o kraku Južnog toka, da kažem, uzbrkali su se sve ove strasti, mada kada se gleda i trasa, o kojoj ćemo sigurno govoriti malo kasnije, zaista nema apsolutno nikakvih dodirnih tačaka kraka Južnog toka, odnosno projekta TAP, odnosno IEP. Upravo tako, sve će nam biti jasnije na karti. Ovdje imamo postojeće i buduće smjerove plinovoda. Evo, možete li nam ukratko objasniti kuda će to Bosna i Hercegovina se snabdijevati plinom, odnosno iz kojih izvora? Postojeći pravac, znači snabdjevanje iz pravca Srbije, znači ulazna tačka je u Zvorniku, završetak gasovoda je u Zenici, odnosno već za 2-3 mjeseca će to biti u Travniku. Krak Južnog toka, kao što znate, odnosno bi trebao ući u sjevernom dijelu, ići kompletno samo Republikom Srpskom. Preko Južnog toka, što znači i postojećim gasovodom, mi bi bez ikakvih problema bili priključeni na Južni tok, a ono što je TAP IAP, znači TAP kreće iz Azerbejdžana, znači Turska, Grčka, Albanija, odnosno završava se ovaj TAP preciznije u Albaniji i podmorjem ide dalje prema Italiji, dalje prema zapadnoj Evropi, a IAP ide znači od Albanije, Crne Gore, Hrvatske i također prema zapadnoj Evropi, ali ona tačka, odnosno spojnica na gasovod IAP bi bilo u tačci Ploče ili eventualno u tačci Split. Evo, kazali ste, dakle, u Ploči, odnosno na granici sa Hrvatskom, bi počeo se distribuirati gas unutar Bosne i Hercegovine. Postoje li neke procjene koliko bi to okvirno moglo koštati Bosnu i Hercegovinu? BH Gas je kada je potpisao, odnosno kada je izačeta ideja učešća Bosne i Hercegovine u projektu TAP-IAP, znači uradio je studije
znači za kompletnu Hercegovinu, znači za tri kantona u Hercegovini, a ranije smo već radili studije za kompletnu Bosnu i Hercegovinu. Tako da procjene govore da ovaj projekat zaista ne iziskuje neka veća materijalna sredstva, odnosno u novcu to bi bilo sigurno negdje oko 50 miliona eura, ali ono što je najbitnije ovdje reći za početak ovog realizacije ovog projekta u Bosni i Hercegovini, to je da vrlo mala sredstva trebaju, a to je nekih možda 15 miliona eura do Mostara, odnosno do aluminijskog kombinata, jer je tamo planirana jedna termoelektrana na gaz, odnosno za potrebe u proizvodnom procesu samog aluminijskog kombinata. I taj potrošač bi bio generator svega onoga što bi se dalje dešavalo u nastavku tog gasovoda. Znači, zaista ovo su vrlo mala sredstva da bi Bosna i Hercegovina učestvovala u jednom ovakvom projektu. Evo, pored tih nemjerljivih pozitivnih efekata koje bi ovo imalo na privredu Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina sada plaća najskuplji plin u regionu. Koliko bi ovaj projekat snizio te cijene koje bi mi plaćali i u kom obimu? Pa vidite, činjenica je da imamo jednu od najskupljih cijena, ali razlog je to zato što smo ovisni o ruskom gasu, znači o Gazpromovom gasu. Jednostavno nemamo mogućnost izbora. Znači i projektom krak južni tok, znači koji bi evo bio i koji bi bio priključen na sam gasovod južni tok, opet bi imali isti izvor. Znači, apsolutno, vi tu ne bi imali mogućnost izbora, nego bi opet imali istog isporučioca. Ovdje, sa juga, znači imali bi apsolutno ono što je najbitnije, što čitava Evropa, znači svaka zemlja u Evropi želi diversifikaciju izvora snabdjevanja, znači vi bi imali mogućnost da izaberete onoga koji u tom trenutku najpovoljniji. To Bosni i Hercegovini treba. I to ne treba samo Bosni i Hercegovini, to treba svim ovim zemljama. Znači jednostavno cilj je da dođete do drugog izvora. Neko ima i tri izvora, ali bitno je da imate dva i onda ste, da kažem, u jednoj boljoj pregovaračkoj poziciji, bez obzira koliko trošite, da li to su neke male količine ili velike, ali jednostavno dobijete mogućnost da učestvujete u toj tržišnoj utakmici i samim tim postižete određene bolje uslove, odnosno na kraju jeftiniju cijenu gasa, što je na kraju krajeva svima u interesu. Gospodine Bećaroviću, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i evo pokušali našim gledaocima približiti ovaj projekat Transjadranski plinovod. Hvala vam na pozivu. Mi ćemo svakako o ovome govoriti i u našim narednim danima, u narednim dnevnicima. Za sada dovoljno.